Pa, Kancelarija Severnobačkog okruga i ja kao komandant štaba za vanredne situacije doneli smo odluku da se izvrši prva promocija novih zakonskih odredbi Zakona o zaštiti od požara i porodičnog priručnika za ponašanje u vanrednim situacijama kao deo naše i zakonske, ali i pre svega moralne obaveze, pre svega prema mladima, prema deci i naravno da se to odnosi na celokupnu zajednicu u okrugu. Cilj je da kroz ove preventivne edukacije sa gospodom iz Ministarstva unutrašnjih poslova i Sektora za vanredne situacije koji su došli tu, načelnika školske uprave, da se preventivno deluje da ovo što će danas čuti polako počinje da se implementira u svakodnevne ili neke planske aktivnosti školskih zajednica, vaspitno-obrazovnih ustanova, ustanova domova zdravlja, bolnice, studentskih domova, svuda tamo gdje su mladi. Ono što mogu reći da i u toku procesa donošenja novog zakona o zaštiti od požara, Severnobački okrug je izvršio oko 15 inspekcijskih nadzora objekata gdje se okuplja veći broj mladih ljudi kao što su diskoteki, ugostiteljski objekti i da se vrše blagovremene provere i upozorenja šta je ono što sve treba da imaoci i vlasnici tih objekata moraju da sprovedu, da urade, da ne bi došlo do nekih tragičnih posljedica u slučaju požara ili nekih drugih elementarnih nepogoda. Uglavnom, ja ću vam sada reći o krucijalnim stvarima, znači koje su izmenjene, to je zbog čega je organizovan odnosno povod ovog skupa, to je edukacija najmlađih u školskim i predškolskim ustanovama, dakle preventivni smisao, zatim nove odredbe koje su vezane za saglasnosti i tehničke prijeme na objekte koji će se graditi i treća krucijalna stvar jeste pravni osnov za donošenje novih propisa u oblasti zaštite od požara koje će donositi naše ministarstvo. Time ćemo uspjeti da ujednačimo postupanje svih naših inspektora na terenu i praktično otvoren je put ka implementaciji, znači, novih zakonskih, savremenih standarda, tehničkih propisa Evropske unije i razvijenih zemalja. Sektor za vanredne situacije u saradnji sa misijom OEBS u Srbiji nastavlja promociju i distribuciju porodičnog priručnika za ponašanje u vanrednim situacijama. Jako nam je drago što smo danas ovdje u Subotici i što možemo da promovišemo priručnike na srpskom jeziku, u ćirilici i latinici, na mađarskom jeziku i na romskom jeziku. Nama je krajnji cilj da ovaj porodični priručnik za ponašanje u vanrednim situacijama dođe do svake porodice u Srbiji. A da li možete reći koliko primjeraka ste štampali i recimo kakav je dalji plan, gdje će još da se predstavlja? Do sada je blizu 100.000 priručnika oštampano u saradnji sa misijom OEBS-a u Srbiji i bit će distribuirano na celoj teritoriji Srbije. Danas je ovdje se radi o 1.000 priručnika i apelujem i na Severnobački upravni okrug i na lokalnu samoupravu da predvidi u svojim troškovima mogućnost oštampavanja ovog priručnika da bi on upravo došao do svake porodice u njihovom regionu. Veliko mi je zadovoljstvo što je gospodin načelnik Severnobačkog okruga inicirao ovako jedan važan skup gdje je okupio i itekako glavne aktere koji su glavni učesnici u stvaranju politika bezbednosti. Misija OEBS je tokom niza godina sređivala sa sektorom za vanredne situacije, jačajući kapacitete kako glavnih aktera, to su načelnici i gradonačelnici koji po zakonu imaju itekako važnu ulogu u sistemu bezbednosti i odbrane od prirodnih nepogoda, tako i organizacija civilnog društva kako bi ojačali partnerstvo između policije i civilnog društva. Veoma se radujemo što je veliko interesovanje za publikaciju koje su naše kolege iz demokratizacije izdale u saradnji sa sektorom za vanredne situacije, a koje se odnosi na uputstva o postupanju tokom vanrednih situacija. Ovaj priručnik smo od onih inicijalnih 60.000 primjeraka evo sada doštampali u još 10.000, kako na srpskom, tako i na manjinskim jezicima. Također smo izradili u saradnji sa sektorom i poster koji daje uputstva o postupanju tokom požara, a koji je postavljen u više spratnicama.